Mašine za proizvodnju u fabrici Zrak u punom su pogonu. Obrada ovog metalnog predmeta odvija se lakše, kažu nam radnici, koji od danas, nakon 8 mjeseci štrajka, umjesto stečaja idu u proizvodnju, i to za jednu austrijsku firmu. Imali smo nekih ugovora koje smo ispoštovali, i radili smo tokom štrajka, uvijek radilo neki 30-40% proizvodnje. Naravno, bilo je ljudi koji nisu bili u mogućnosti dolaziti na posao, bilo je dalje od fabrike žive, tako da snalazimo se, radilo se, a evo sad nastavljamo punom parom da radimo. Firma Zrak je prva i posljednja linija odbrane namjenske industrije za koju radnici strahuju da bi mogla biti ugašena kao i mnoge druge u Sarajevu, koje su otišle pod stečaj. Zar je malo 60 radnika, ali ono što se treba naglasiti nije to 60 radnika, to je 60 stručnih majstora, stručnih inženjera, a znate u današnje vrijeme kako je teško naći jednog majstora, jednog inženjera, a ne da 60 ljudi tako olako pustite niz vodu. Vlada federacije, tvrdi predsjednik sindikata metalaca, uzela u razmatranje prijedlog za novog direktora Edina Čana. To se ističe, ne slaže sa navodima da je imenovan stečajni upravnik. Jučer sam saznao da stečajni upravnik je već postavljen 15 dana i da nije ušao u firmu Zrak, kao navodno da ne smije ući, ne znam koga ne smije ući. U stvari ona koja je stečajni upravnik, on mora raditi ono što mu je zadaća. Načelnik opštine Novi Grad Sarajevo kaže da je dobio obećanje od federalnog premijera za spremnost imenovanja predloženog VD direktora. Da su oni spremni da ipak imenuju tog vršioca dužnosti, iako na neki način su čekali da to sve prođe, i ja se nadam da će to obećanje ispuniti. Resorni federalni ministar Nermin Đindić nije se odazvao današnjem pozivu da prisustvuje pokretanju pogona. Radnici pitaju kakav je interes vlade federacije da preduzeće Zrak ide pod stečaj ako je tehnički sposobno da radi.